Projekat Jedinstveno upravno mesto kao deo reforme javne uprave u Čačku će biti završen u novembru. Udruženje zdravstvenih radnika Užica u saradnji sa gradom pokrenulo je projekat prevencije bolesti zavisnosti Poštuj mladost, poštuj život, koji će se realizovati u svim užičkim školama. Zvanično otpočela realizacija projekta Novi lokaliteti za boravak na otvorenom u svrhu unapređenja kvaliteta turističkog proizvoda, čiji su gradovi partneri Tuzla i Užice. U galeriji Narodnog muzeja u Čačku danas je otvorena izložba fotografija Rara Avis, autora Josipa Šarića. Izložba će biti otvorena do 3. oktobra. U Užicu se ove godine prvi put održava festival fantastike Fantast Fest i predviđeno je da on postane redovna godišnja manifestacija. Na ulicama Čačka, osim najsavremenijih modela gotovo svih svetskih proizvođača automobila, može se vidjeti Škoda iz 1968. godine. Sutra pretežno sunčano uz promenljivo oblačnost i toplo, posle podne u brdsko-planinskim predelima kiša, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni.